Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanirrahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O svemogući Bože, učini nas dostojnim Tvoje velike milosti i ovaj naš mevlud ubroji u naša dobra djela. Premilostivi Bože, neka uzvišene kuranske ljepote obasjaju naše duše, oplemene naša srca, osvjetle naše životne staze. Amin. Pomozi nam svemogući Allahu da budemo onakvi kakvi pravi vjernici trebaju biti. Vjerni, pravedni, milostivi, krepusni, učeni i radini. Amin. Neka među nama vlada jednakost i bratstvo, bez obzira na rasu, porijeklo, pleme i rod, onako kako si ti rekao i odredio. Amin. O Allahu, sačuvaj nas vlastitog i tuđeg zla, sačuvaj nas dvoličnosti i zlih dijela dvoličnih ljudi. Amin. O svemogući Allahu, skoliko si nas darova obdario, pomozi nam da se tvojim darovima koristimo onako kako ti želiš i voliš. Amin. Bože jedini i svemogući, ne dopusti da se zavaramo i zaboravimo ko smo i šta smo. Amin. Neka nam je uvijek na pamet da smo samo smrtni ljudi koje si ti stvorio i u koje si ti život udahnuo. Amin. Ne daj da zaboravimo da je ovaj svijet prolazan i da nas čeka drugi vječni svijet. Amin. Molimo te, o Allahu uzvišeni, pomozi nam i ne dopusti da po tegobama posrnemo, da iskušenjima podlegnemo i da se u dobru zaboravimo i osilimo. Amin. Bože, neka nam je uvijek na umu da nas čeka neznani dan smrti u kojem se ostavlja ova zemlja i sve što je na njoj, i rodbina, i blago, i vlast, i moć, i ugled. Amin. Neka nam je uvijek na pameti da se predate nose samo dobra djela koja nagrađuješ i po kojima ćeš nas znati i spominjati, oni što ostaju i dolaze poslije nas. Amin. Pomozi nam, o Allahu, da svoj ovozemaljski život uskladimo s uzvišenim kuranskim istinama i časnim sunnetom našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pomozi nam, o Allahu naš, da na ovoj svojoj rodnoj grudi čuvamo i očuvamo svoju uzvišenu vjeru i tu pomoć pruži svim ostalim sljedbenicima našeg časnog pejgambera, ma gdje oni bili i živjeli. Amin. Svemogući Allahu, pomozi nam da svoju djecu izvedemo na pravi put i da ih u islamskim istinama odgojimo, jer smo pred Tobom odgovorni za njih. Amin. Bože, daj da ih se ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin. Premilostivi Bože, pomozi nam da svoj smrtni čas smireno dočekamo kako ga dočekuju oni koji vjeruju u Tebi, koji su Tvoje zakone u srcu nosili i po njima se ravnali i živjeli, za koje si ti u Kur'anu rekao, za njih nema straha i oni ne treba da se žalosti. Bože, učini nam život korisnim i plodnim, a smrtni čas i rastanak s ovim svijetom lahkim. Amin. Neka nam posljednje misao i posljednje riječi budu Ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammedan abduhu wa rasuluhu. Amin. Bože, blago nas uvedi u drugi običani život,
u koji vjerujemo i koji očekujemo i budi nam milostiv na obećanom danu. Amin. O Allah, skrušno te molimo u Kabuli i u naša dobra djela upiši ovaj Mevludi šerif koji prouči smo u spomen Tvoga miljenika poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.